Na velikom svetskom tržištu atraktivnih lokacija našla se i ponuda grada Subotica u kojoj će biti lokacije koje nudi preduzeće Park Palić za banjski turizam i preduzeće Privredno-tehnološki parkovi koje će predstaviti mogućnosti ulaganja u subotičke industrijske parkove. Na trodnevnom sajmu investicija u Minhenu delegacija grada Subotice koju predvodi gradonačelnik Saša Vučinić učestvovaće i na brojnim međunarodnim konferencijama, među kojima je i ona posvećena investicionim potencijalima Srbije. Mislim da je naša pozicija s obzirom na geografski položaj izuzetno konkurentna i sve ono što nudimo kao grad, radnu snagu, kvalitet radne snage, obrazovanost radne snage, ambijent u kom će njihovi menadžeri živjeti, što isto nije svejedno da li će živjeti u nekom malom mjestu ili u jednom srednjoevropskom gradu kao što je Subotica. Sve to što nudimo jeste na jednom nivou koji budi konkurentnost našeg grada i meni je to izuzetno i drago i zadovoljstvo vidjeti da ćemo imati jednu dobru prezentaciju na sajmu. Sajam nekretnina investicija Expo Real 2010. posjetio je i ministar životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić. Expo Real je najveći svetski sajam iz oblasti nekretnina na kojem učestvuje veliki broj izlagača iz celog sveta. Prvog dana sajma Dulić je prisustvovao otvaranju nacionalnog štanda Srbije na kojem projekte predstavlja 12 izlagača. Drago mi je da je Subotica zastupljena kao možda najozbiljnija delegacija grada koji ima najizbiljnije potencijale u Srbiji po mom dubokom uverenju. Potrudit ćemo se da i Subotici i druge gradove prezentujemo u najboljem svetlu i da ponudimo zemlju Srbiju možda po prvi put u ovoliko ozbiljnom nastupu kao što imamo ove godine ovdje u Minhenu kao zemlju odličnu za ulaganje. Održavanje sajma se poklapa sa obeležavanjem 40 godina Srpsko-bavarske međudržavne komisije. Drugog dana sajma na investicionoj konferenciji u organizaciji Agencije za strana ulaganja i promociju izvoza Republike Srbije SIEPA, ministar Dulić će govoriti na temu trenutnog stanja u Srbiji u oblasti građevine, investicija i nekretnina, kao i o zakonu o podsticanju građevinske industrije u uslovima ekonomske krize.